postavlja se jasno pitanje šta je smisao i pojenta usvajanja budžeta, rebalansa budžeta koji ne može biti operativan i ne možete ništa uraditi s njega. A sad ću vam reći šta je smisao i pojenta usvajanja takvog rebalansa. već konkretne stavke. Troškovi reprezentacije kabinet gradonačelnika sa 30 na 90 hiljada. Već potrošena sredstva. Tekuće pomoći jednokratne kabinet gradonačelnika sa 35 na 400 hiljada maraka već potrošena sredstva. Finansiranje jednokratne, jednokratne pomoć sportskim klubovima sa 30.000 na 385.000 već potrošena sredstva. Grantovi vjerskim zajednicama sa 100.000 na 295.000 već potrošena sredstva. Sredstva za odruženje građana sa 100.000 na 250.000 maraka već potrošena sredstva. Dakle, 30.000 je bio budžetski okvir za godinu, potrošeno 90. 35, potrošeno 400. 30, 385. 1.125.000 konvertibilnih maraka, samo ovih pet stavki probijen usvojeni budžet. Druga stvar, nepokriveni budžetski deficit iz 2022. godine 2.173.670 maraka. Obaveza stvorene preko budžetom planiranih sredstava od 2022. godine 974.787 konvertibilnih maraka probijanja za plate zaposlenih u gradskoj upravi. Po informacijama od 26. koje imamo, imamo 200 novih radnika u gradskoj upravi čije plate na godišnjem nivou izađu oko 4 miliona konvertibilnih maraka kad se računa prosječna plata. Dakle to je nešto neverovatno. Ovdje su odbornici koji podržavaju e, gradonačelnika govorili o podršci koju on ima. Ja poštujem podršku, to je sve u redu, ali podrška vam ne daje za pravo da kršite zakone, da kršite usvojeni budžetski okvir, da kršite izjavu o fiskalnoj odgovornosti.